Danko, dobro jutro tebi, dobro jutro svima koji se druže sa nama ovog ponedeljka. Da, lupus je tema o kojoj govorimo u narednim minutama, to je autoimuno oboljenje u kojem u Bosni i Hercegovini boluje veliki, od koje u Bosni i Hercegovini boluje veliki broj građanki i građana, međutim ne postoji registar, zanični registar oboljelih, tako da ne možemo precizno reći koji je taj broj, ali o brojnim problemima uzrokovanih samom diagnozom, ali i nedostatnom sistemskom podrškom, negdje čak i nepostojećim sistemskom podrškom govorit ćemo u narednim minutama. Sa nama doktorica Zlata Gerin-Kurić, osoba koja je oboljela od lupusa i članica udruženja u nastajanju, tako ćemo reći, za podršku i pomoć oboljelima od lupusa. Dobro vam jutro i hvala što ste izdvojili svoje vrijeme za program Radio Televizije Bosne i Hercegovine. Dobro jutro vama, Danki, i vašim gledateljima. Hvala što ste me pozvali. Ovako na početku odmah sve ste sažele nekako, naše probleme koje imamo. Da, evo, rekao sam, brojni su problemi uzrokovani samom diagnozom. Možda je najbolje da, vam, da nam vi iz prve ruke nama i našim gledateljicama i gledateljima i svima koji se druži sa nama jutro skažete uh, kako se manifestira diagnoza lupusa. Pa evo, ja sam baš vama rekla da ja sam trenutno u nekoj pozitivnoj fazi i mislila sam da cijelo vrijeme ovo sve ide u pozitivnom smislu i voljela bi stav težište na mlade djevojke prvenstveno koje i žene koje muškarci sad sve više isto koji su tek dobili dijagnozu. Ja dijagnozu imam već 13 godina. <hle> Za lupu ste sigurno pročitali da je imitator drugih oboljenja i zbog toga je malo otežavajuća okolnost i ljekarima da odmah ustanovi diagnozu što brže. Često dosta dugo traje taj period dok se ne dođe do prave diagnoze jer imate dosta simptoma, svaki pacijent oboljelo od lupusa ima dosta simptoma koji je na prvu dijelu jako ne povezan. Imate i više vrsta lupusa. Kod mene, na primjer, evo ja da kažem imam sistemski lupus i koji je možda i najteži ne, najteža forma jer samo ime kaže sistemski lupus je krenulo sa nekom povišenom temperaturom. Nekad su to bolovi uz zglobovima, nekada je to kod kožnog lupusa je to uvijek neka manifestacija na koži. Tako da jako je to šarolko, međutim i sa druge strane jako je bitno da se što prije otkrije da dođe se što prije do dijagnoze jer onda se mogu prevenirati komorbiditeti ove bolesti jer jedno autoimunoboljenje, znači lupu skoro uvijek, ona nosi i druga autoimuna oboljenja i nekako nije samo tu lupus, znači mi kad posmatramo, posmatramo sve vrste lupusa, i sve tipove lupusa i svaku autoimunoboljenje koje je u suštini. Je. Tako da razni, razni simptomi mogu biti, ali mislim da se tu trebamo pored kliničke slike, tu nam onda nastupa ona bitna laboratorijska analiza i specifične imunološke analize. Da nakon što se uspostavi dijagnoza jako je važno krenuti tragom nekih simptoma do konačne dijagnoze. Nakon što se uspostavi dijagnoza, važno je odrediti adekvatnu terapiju koja uveliko može olakšati život, učiniti nas u potpunosti funkcionalnim, koliko je teško u Bosni i Hercegovini pronaći odgovarajuću terapiju s obzirom na nedostatak imunologa. Vi ste nekako tako dobro pripremljeni da ste mogli sami iskreno da vodite ovu Ja sam jučer iskreno kontaktirala ljude u grupi da ne bude, da budem kao neki pokušan biti predstavnik svih nas koji smo u toj grupi ima nas 45-ero iz cijele Bosne i Hercegovine ima još vjerovatno ljudi ja se ovim putem nekako bi voljela oko nekog lada da se udruži jer je to upravo strekli udruženje u osnivanju i za rekstar oboljeli nam to puno pomoglo I pitala sam ih šta bi, oni misle da bi ja trebala danas da pričam. Uh, isti su uvijek. Od prvog momenta kad sam izašla znači, da pričam o, uh, na, o lupusu, isto su mi rekli kao uvij, godinama isti problem. Sam ste rekli nedovoljan, znači on, kad, nedovoljno kadra, reumatologa, imunologa. Dalje kad pričamo isto tako imamo taj problem od kantona do kantona liste u Sarajevu je još najbolji kanton što se tiče liste lijekova. Vi znate kad je neko hrončno, ima hroničnu diagnozu, da je to jako nezgodno ako svaki mjesec vam lije, diže, kupujete lijekove ako lijekov nisu na list. Pa recimo čak i u Sarajevu taj vitamin D3 koji je nama prijeko potreban nije na listi i preparati su jako skupi. U drugim kantonima pacijenti se susreću stvarno da nemaju nikakve participacije, E, mi ovdje imamo, e, ne plaćamo znači vađenje nalaza, e, na DIP uglavnom rade, možete uvratiti monološke nalaze. Ja ću sad malo govoriti, izvinite, nekako i perspektive ekonomske, zato što svaki pacijent e, smanjena je često radna sposobnost kod pacijenata sa lupusom. U jednoj fazi je imeni bila i svi moraju pro, proći tu fazu da se ne obeshrabe a uh, s druge tako da nam je to jako bitno znači ta da ne plaćamo te uh, nalaze vađenje imunološki pošto često nekada svaka 2 3 mjeseca neka 6 mjeseci zavisi od situaciji sve je poprilično individualno ono što jeste u mnogim kantonima što smo se požal da plaćaju lijekove nedostupnost reumatologa vi u suštini imate jako puno pacijenata koji moraju da idu u Sarajevo, Banja Luka ili Tuzlu da bi došli do ljekara. Lupus je bolest koja je tako nepredvidiva u svakom smislu, pa se zna da jeste recimo pogoršanje, i to smo jučer pričali na tu temu, da dobijete petak na večer, subota ujutru, subota na večer, u toku vikenda, praznika, I onda imate problem da ste osuđeni nekako u tom periodu najviše na hitnu pomoć ako vaš ljekar nije dežurni. I znači, to to je generalno problem i ja mogu reći naša mašta je sad za sad da imamo klinku za na oboljenja kao eto Makar u regiji ko što imaju svi klinku da imamo i mi sad za sad je nemamo ja se nadam da će ovo vaše gostovanje biti možda poruka svima koji donose odluke da e, krenu putem olakšavanja brojnih problema kojima ste izloženi, a koji se tiču jeli, sistemske podrške na diagnozu se ne može mnogo utjecati osim konkretnom terapijom, ali ovo, ova sistemska podrška koja je neophodna sigurno bi i pronalazak adekvatne terapije i činjenje dostupno, dostupne terapije svim građankama i građanama koji se oboljeli od lupusa e, svakako bilo prvi korak. Evo, hvala vam za izdvojeno vrijeme ovog jutra. Ja se nadam da će svi oni koji su nas gledali i slušali u vašem primjeru pronaći motivaciju, inspiraciju da se bore, da ne odustaju i da zajedničkim snagama dođemo do ovih poželjnih rješenja koja smo naveli. Svakako. Hvala vam za izdajno vrijeme još jednom. Hvala vam. Danko, vraćamo se u studio C, sa nama bila doktorica Zlata Gerin Kurić, govorili smo o lupus kao autoimunnom oboljenju, s obzirom na to da se mjesec moj obilježava kao mjesec svjesnosti o ovom autoimunnom oboljenju, ovo da e, neko konkretno iskustvo prenijeli našim gledateljcama i gledateljima i svima koji su nas slušali, ali također pozvali nadležne da se uključe u borbu i pronalazak rješenja reše, za brojne probleme.